Na osnovu svakodnevnog praćenja rezultata testiranja, Zavod za javno zdravlje Leskovac predložio je gradskom štabu za vanredne situacije da se ta odluka ukine. U Leskovcu je danas ukinuta vanredna situacija uvedena 13. jula zbog povećanja broja zaraženih, a koja je od tada dva puta produžavana. Kako je objavljeno na sajtu grada, vanredna situacija je ukinuta jer se broj obolelih značajno smanjio, ali na snazi ostaju mere i preporuke Vlade Srbije za sprečavanje i suzbijanje zarazne bolesti korone.